Ko želi vidjeti nešto osobita, taj se neka uputi iz Čabra ili prezida u Tršće, koji leži među brjegovima u dubokoj kotlini 825 metara visoko. Iz mjesta kreni cestom prema istoku kraj Žegnanog Zdenca na malu čistinu okruženu brezama i borovicom. Tu stani i gledaj gorovit kraj kojemu nema premca do daleka Velebita. Pred gledaocem uvalila se duboka valovita ponikva puna brijegova i vrhova koje pokrivaju šume zelenice ili mrka Crnogorica. Po obroncima se zelene lazi bujne trave i žare zlatoklase njive. Među stotinama brjegova leže doline i prodoli, duboko usječeni, koje označuje sjena. Dalje se niže brdo do brda, brijeg do brijega, dok se veličanstveno ne istakne cijelom duljinom svojom 1528 metara visoki risnjak sa svim grebenima, kukovima i sjenama, a uz bok mu veliki snježnik i snježnik kranski. Kad se sav kraj od jutarnje magle očistio, još se po onim divovima motaju oblaci i obronke im ližu. Prezanimljivo je kad gledaš kako se brijeg za brijegom čisti, kako se oblaci trgaju, raspadaju i opet skupljaju ili kako se oblačak u vis diže i tu raspline. Lagano iščezavajući, krasotu kraja povećavaju, jer kad misliš da si sve vidio, digne se tu ili tamo magla poput zastora i novu ti prikaže ljepotu.
baš ja. Ja mogu gradit bolji svijet, ja mogu gradit bolji svijet. Utisnite valovi, zašutite gore, evo Isus dolazi s pjesmom duše moje. U hostiji bijeloj primila sam Krista, moje srce malo Božim sjajem blista. Neka ptice pjevaju, neka vode žubore, neki one u meni o Isusu govore. Tršće se nalazi na cesti Gerovo Prezid na krajnjem sjeverozapadnom dijelu Gorskog Kotara. Središte je župe okruženo brojnim živopisnim selima i zaseocima. Najstariji pisani trag mjesta je Trstje. S malim razlikama u izgovoru i današnji žitelji ga tako nazivaju. Najraniji sačuvani naziv Tršće nalazi se na crkvenom barjaku iz 1886. godine. Prvi podaci o naseljavanju vezani su uz kneza Petra Zrinskog, koji je u 17. stoljeću u okolici kopao željeznu rudu. Tako se i nastanak Tršća povezuje s početkom iskorištavanja željezne rude u ovom kraju i s izgradnjom Čabarske željezare. Evo, tu je jedan od teh rovov, ki ga te vidimo, ki so kapali živino rudačo. Te se še lepo vide greda, ona je stvar izegniva i vide se deski. Te je bil naravno prijek od portu, zdaj je zarušeno. Znači, ki so kapali, onda so kapali najprek na ravnas i onda so šahto okomito dule kapali, otprilike nekih 80 do 100 metrov. I onda so šli spit na ravnas, tak so šli djelač da so pošli pa do graja ven. Pošto smo so imeli agregat, odnosno pane stroj, ki je proizvađao struju, oni so proveli struju unutra, tako da so imeli osvjetljenje, električno osvjetljenje praktički unutra. Imeli so ventilaciju, ki je prašino izbaciva ven, i naravno dejvali so s kompresorem, a kompresor je tudi energiju dobivo od lokomobila, tako zvanega. Evo, zdaj smo te pa do graju, a tu kor te vidiš te pred namen, tu je takozvane štulen. Tu je bil izlaz rudnika, ki so šli ledi, odnosno rudarje v krajce nutre, te so pošli ven. Ja, sama reč štulen je njemačkega porijekla, a znači ulaz, prolaz, odnosno rob. U jarku ispod ulaza u rov pronašli smo ostatke željeznih vagona.
Godine 1787. prekinuta je rudarska aktivnost u Čabru. 10 godina kasnije, austrijski car Franjo Josip II. Darovao je čabarsko imanje Mateji Josipu Paraviću za njegove zasluge u borbi protiv Turaka. Godine 1869. ženidbenom vezom čabarsko vlastelinstvo postaje posjet mađarske plemičke obitelji Gici. U trščanskom kraju najdublje je u sjećanju ostao dr. Kalman Gici, vlasnik gotovo svih šuma čabarskog kraja. Bio je vrstan gospodarstvenik, bavio se preradom i prodajom drva, a veliku je pozornost poklanjao uzgoju šuma. Početkom prošlog stoljeća dr. Kalman je na Farjevu lazu izgradio impozantni ljetnikovac. Ljetnikovac je nakon Prvog svjetskog rata opustošen, kasnije obnovljen, ali ne više u ranijoj veličini i sjaju. Zapalili su ga Taljani u ratu 1942. godine. U sjećanju mještana dr. Kalman je ostao u dobroj uspomeni. Bio je pokrovitelj župne crkve i donator. Papa ga je odlikovao viteštvom reda Svetog Grgura Velikoga. Nakon rata dolazio je u Tršće, ne bi li ishodovao neku doživotnu rentu ili mirovinu, ali uzalud. Umro je u Ljubljani u velikom siromaštvu. Ako je u tršćanskom kraju išta postojano, onda je to vjera. Želje i pozdravi bili su uvijek u svezi s Bogom. Zbugen, Bog daj sričo, Bog daj zdravlja, Bog žignej, Bog kunej, Bog mu da upravo pamet, Bog pomagi. Na rubu makakvih događanja, povijesnih i političkih, tršćanski je puk imao svoga gospoda oko kojeg se okupljao i koji ga je objedinjavao kao cjelovito kršćansko biće. Župa u Tršću formirana je 1807. godine, no iz raspoloživih podataka može se zaključiti da je 1790. godine u Tršću osnovana lokalija. Da je život postajao ovdje i ranije svjedoči bilješka u župnoj kronici da su djeca u igri razbila malo zvono posvećeno svetom Andriji koje je datiralo iz 1659. godine. Gradnja današnje crkve u Tršću dovršena je 1959. godine na mjestu stare. Na nadvratniku glavnog ulaza uklesana je datacija stare crkvene gradnje iz 1860. godine. Ta je crkva dva puta stradala u požaru, 1907. i 1944. godine. Nova je crkva izgledom i inventarom puno skromnija od prethodne, koja je po bogatstvu unutrašnjeg inventara bila jedna od najljepših u Gorskom Kotaru. Od starijeg inventara crkve vrijedno je spomenuti barokni polikromni drveni kip, naturalistički prikaz zaštitnika župe svetog Andrije Apostola.
Reprezentativni su srebrni svječnjaci s bogatim plastičnim ukrasima. Vjerojatno poklon pokrovitelja Polikarpa Paravića iz 1860. godine. Treba spomenuti i od tekstila vezen oslikan barjak iz 1886. te nekoliko bogato vezenih misnih ogrtača. Za blagdan Tijelovo svećenik je nosio najsvećaniju odoru. Tršće je na taj dan bilo okićeno brezovim grančicama, a ljudi su na prozorima palili svijeće dok je prolazila procesija. Nosili su se barjaci i nebo. Sačuvano je i zvono kojim je mižnjar obznanio početak mise, kaleži, vrijedne stare knjige te drveni kipovi anđela. Thank you.
Nakon što je završio bogosloviju i primio župu tršće, velečasni Amštad Jakov dobio je na poklon orgulje koje je ostavio župnoj crkvi. Svi ti vrijedni predmeti najstariji su sačuvani dio naše povijesti i povezuju nas s našim korijenima. Trebali bismo ih zaštititi od daljnjeg propadanja te sačuvati za naše potomke. Mještani Ravnica su 1897. godine izgradili malu drvenu kapelicu koja je bila u funkciji sve do 1912. godine kada je odlučeno da se ona proširi jer je bila tako malena da u nju nije moglo stati niti 20 osoba. Sredstva su osigurana iz prihoda i milodara mještana. Svojim tlocrtom, veličinom i izgledom crkvica sliči crkvici Svetog Ivana Krstitelja u Sokolima. Danas je ona mjesto čestog okupljanja vjernika na prigodnim molitvama, a jednom godišnje, krajem svibnja ili početkom lipnja, održava se svetkovina povodom ravniške maše.
Na dan svetog Ivana Krstitelja, 24. lipnja 1903. godine, pripremljen je i blagoslovljen kamen temeljac za izgradnju kapele. Uz velik trud mještana, kapela iste godine stavljena pod krov, a za zidanje i toran do visine ostalih strana krova. Unutrašnjost kapele čini jednobrodni prostor koji se produžuje u svetište. Vrijedan je polikromni drveni neogotički oltar s četiri obojena drvena svjećnjaka, rad kipara i pozlata ravilima Turka iz Čabra. Glavni kipovi s motivom krštenja Isusova po Ivanu smješteni su u središnjoj većoj niši, likovi svetog Čirila i Metoda sa strane u pobočnim nišama oltara. U spomen knjizi stoji da je najstarije tršćansko groblje bilo oko župne crkve. Groblje je na današnju lokaciju preseljeno vjerojatno nakon utemeljenja župe 1807. godine.
Thank you.